U 6. mjesecu posla Bog anđela Gabriela u galilejski grad imenom Nazaret, k djevici zaručenoj s mužem koji se zvao Josip iz doma Davidova, a djevica se zvala Marija. Anđeo uđe k njoj i reče: Zdravo, milosti puna, Gospodin s tobom. Na to se riječ ona smete i stade razmišljati kakav bi to bio pozdrav. No anđeo joj reče: Ne boj se, Marijo, ta našla si milost u Boga. Evo, začećeš i roditi sina i nadjenut ćeš mu ime Isus. On će biti velik i zvaće se Sin Svevišnjega. Njemu će Gospodin Bog dati prijestolje Davida, oca njegova. I kraljeva će nad domom Jakovljevim uvijeke, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. Na to će Marija anđelu: Kako će to biti kad ja muža ne poznajem? Duh Sveti sići će na te i sila će te Svevišnjega osjeniti. Zato će to čedo i biti sveto, Sin Božji. A evo tvoje rođakinje Elizabete, i ona u starosti svoje zače sina. I njoj, nerotkinjom prozvanoj, ovo je već 6. mjesec. Ta Bogu ništa nije nemoguće. Na to Marija reče: Evo službenice Gospodnje. Neka mi bude po tvojoj riječi. I anđeo otiđe od